Celesa to predstavlja 12 milijuna razloga da se o AIDS-u i svim drugim temama otvoreno razgovara i na vrijeme upozna mlade. Dijeleći prezervative na Splitskoj Marmontovoj ulici, mladi liberali su obilježili Svjetski dan borbe protiv AIDS-a. Mladi hrvatski liberali i mladi HSLS dijeljenjem prezervativa i informativnih letaka obilježili su Svjetski dan borbe protiv AIDS-a, koji se tradicionalno obilježava 1. prosinca. Mislite svojom glavom, njihova je poruka. Činjenica da je trenutno u svijetu oko 35 milijuna ljudi zaraženo virusom HIV-a, to je veliki problem o kojem se mora intenzivno govoriti. Znači, našom akcijom danas i mi obilježavamo Svjetski dan borbe protiv AIDS-a i ovim putem pozivam sve institucije i udruge da se udruže i da mladima pobliže pojasne ovu problematiku kako bi sam AIDS sveli na minimum. Isto tako želim naglasiti da je bitno testirati se na vrijeme te koristiti zaštitu prilikom seksualnih odnosa. Smatram da otvoren dijalog teškim temama je nužan jer ne smijemo dozvoliti da pored svih znanstvenih spoznaja mi živimo u neznanju i ono što je najgore je da zbog toga platimo cijenu zdravlja. Problem nelagode i neznanja i dalje je prisutan u našem društvu. Čak i nakon toliko godina svjetskih napora da se ova bolest tretira kao globalni problem i zajedničkim ljudskim snagama suzbije na nulu. Ono što je bitno da od ovih pomalo neugodnih tema ne stvaramo tabu teme, već da se osvijestimo i da otvoreno razgovaramo o svim rizicima i opasnostima. Mladi hrvatski liberali podržavaju sve životne stilove. Dakle, kako i one koji su prevencije radi odlučile apstinirati, tako i one malo otvorenije koje stoga treba upozoriti na sve opasnosti. Dijelimo prezervative na kojima piše za one koji misle svojom glavom. Dakle, na simboličan način upućujemo da s odgovornošću treba stupati u seksualne odnose. HIV spada u kronične i krvlju prenosive bolesti i ne prenosi se socijalnim kontaktima koji su ljudima urođeni, prirodni i potrebni. Godišnje se u najboljem slučaju do sada dobrovoljno testiralo tek 2% te populacije, odnosno najviše 4000 ljudi. Ova jednostavna matematika govori o stvarnom uvidu u epidemiološku sliku zaraze HIV-om u Hrvatskoj. Testirajte se, pazite i mislite svojom glavom.